Od ove temperature. Šta ima u Srpskoj republici? Pa ima borbi, neće ovi da stanu sa borbom. Sa Hrvatima ćemo možda prestati za dan, dva, sve ne, sva neprijateljstva. I to bi bio veliki događaj, mislim da ćemo to. To bi bio plus. To bi bio veliki događaj, to bi pola rata bi stalo. A sa muslimanima ne znamo šta ćemo, oni neće da pregovare. Ali, a šta li misliš, imamo li se nada? Nada se vojnoj intervenciji. Našom srpskom demonu da vlade. Nada se vojnoj intervenciji. To je još jedina nada. I nada se eventualno da mu neko da oružje da produžava rat. A ko bi mogao doći da gine za alijnu državu na Balkanu? Koja je to majka će pošalje dijete tamo? I čije dijete? Čija djeta dođe? Majka se ne pita. Gledat su fine. Jesu li vrijedne prošle? Pa jesu, vrijedne su. Nema države bez novca i bez grba. Mada ti nije novac. Ona ista isto često tešta, samo ovdje druga. Da, da. Šta je grbi isti stari. Da. Pravi država. Neka je sretno, drago nam prošili, sretna država. Da je odbrani. Much on Drina River is one of the most popular Serbian songs. It was composed in 1915, when Serbian army first have expelled out of Serbia Austro-Hungarian Imperial Army. It was composed by Stanislav Binički. Ja sam Mićo Stanišić, ministar MUP-a Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Ovo su ovdje, kako vidite, moji saradnici, sudionici prve borbe u cilju srpskog naroda i sudionici prve pobjede u borbi za interese srpskog naroda. Karišić Milenko, komandant specijalnog odreda MUP-a Srpske Republike Bosne i Hercegovine, koji je komandovao prvom operacijom. Njegovi pomoćnici, Brdar Zlatko, komandir jedinice koja je učestvala u prvoj borbi i komandovao je svojom jedinicom. Mane, također saradnik gospodina Karišića, koji je u ovoj prvoj borbi učestvovao i komandovao svojom jedinicom. Škoro Spaso, također saradnik gospodina Karišića,
koji je učestvovao u istoj toj operaciji i komandovao svojom jedincom. I gospodin Abazović Goran, koji je od prvog dana sa mnom. Tiho je i sve vidljivo, kao pred smrt. Oprez je razasrtrt, kao da neko, veliki neko za sve ovo zna. This is called nocturno. Nocturno. What's it about roughly? Just the snow was going on lonely city and all of us awaken because of snow and fear is spread out. So this is about fear and about snow.